Dobro večer. Gledate kluba A1 televizije. Godina proklizavanja ili godina pravde? Post DPS godina ili godina otete države? Godina pandemijske ekonomije ili godina bez ekonomije? Mogućnosti odgovora su brojne. Ko to za nas odgovara i koga mi to biramo da odgovara za nas? Večeras naš gost je Aleksandar Damjanović. Dobro večer. Dobro večer. Hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledaocima. Bivši poslanik, navikli smo vas u parlamentu na bitnim funkcijama vezanim za ekonomiju. Gdje ste sada? Mnogi se to pitaju. Pa prvo dozvolite da svim vašim gledaocima i svim građanima Crne Gore koji slavi, koji poštuju, čestitam Savin dan i da se svakako ja pridružim obilježavanju godišnjice sjećanja na žrtve holokausta, koji je jedan važan datum, datum kada je Crvena armija oslobodila logor Auschwitz i da pošaljem univerzalnu antifašističku poruku i u današnje vrijeme kada važan je to neophodno. Važan datum za budućnost i Evrope i nas, naravno, našeg regiona. Što se tiče mog statusa, evo tu sam, hvala vama na pozivu i prilici da razgovaramo. Ja sam, naravno, od 23. septembra van Skupštine Crne Gore. Donio sam takvu odluku, smatrao sam da je više od 12 godina u parlamentu sasvim dovoljno da se sa te pozicije služi građanima Crne Gore. Mislim da sam korektno i ljudski pokušao da to i uradim, da služim građanima Crne Gore i da radim u najboljem interesu građana, odnosno države. Naravno, to ne znači da nisam i dalje spreman da tamo gdje se ukaže potreba i prilika da pomognem u ovom, kako ste ga naveli u vašem pitanju, post-DPS-ovskom vremenu, smatrajući da sam kroz svoj 12-godišnji rad u parlamentu također doprinio da se razmontira 30-godišnja hobotnica koja je bukvalno Crnu Goru stisnula za vrat i negdje gdje sada u ovom nekom periodu tranzicije političke, partijske, odnosno društvene tranzicije, treba upregnuti sve snage koje naravno žele i koje su spremne da rade kako bi Crna Gora zaista krenula jednim putem prosperiteta i napretka kakvu zaslužuje naše društvo. A spomenuli smo DPS, ovaj dugo očekivani kongres, nekako se više pokazao kao neki zarez u vječnom vraćanju istih identitetskih tema i podjela na identitetskom tragu, nego nešto kompletno reformsko ili avangardno. Ono što je meni, što sam zapazila, jeste da se na neki način najmanje ekonomija bila tema. A ipak je DPS bio na vlasti tri decenije i to vrlo bitne tri decenije za Crnu Goru. Zašto je to tako? Što mislim? Pa dobro, evo, i sami znate, ako ste i ole pratili i neki moj angažman u parlamentu, da sam rijetko komentarista unutar partijske stvari kod drugih političkih subjekata i kada sam pripadao, naravno, Socijalističkoj narodnoj partiji, to nisam nikad radio, uvijek sam se bavio onim što radi vlada Crne Gore kao politički iskaz onih koji konstituišu vlast u datom momentu. Međutim, konkretno pitanje oko DPS-a, mogo bih ovako i da negdje dam neku opštu ocjenu da se DPS... Pitanje je zašto se najmanje ekonomije? DPS se sa ponovnim podizanjem tenzija i bavljanjem identitetskim pitanjima nakon 30 godina vratio na početno podešavanje kada je to isto radio i 90. godine, naravno na potpuno suprotnim pozicijama nego što to radi danas. Dakle, napravljen je pun krug za ovih 30 godina i negdje je u tih 30 godina stalo i nestalo priče oko ozbiljnih stvari koje su neophodne Crnoj Gori, a to je ozbiljan način bavljenja i ekonomskom politikom i ostalim društvenim politikama. Vjerovatno je neka procjena unutar te partije da im bavljanje identitetskim stvarima, podizanje tenzija, bavljanje crkvom i tako dalje, što partije ne treba da rade, donosi neke političke poene, imajući u vidu rezultate izbora u krajem avgusta mjeseca prošle godine. Nisam siguran da je to dobar odabir politike i dobar fokus te partije. Međutim, s ove pozicije niti želim, niti mogu, niti hoću da pomognem toj partiji. Oni imaju svoje mehanizme, imaju svoje kadrove i ja negdje mogu samo da iskažem blago čuđenje
zašto se iz neke pozicije centra ili kvazi centra u kojoj se ta partija nalazila decenijama, sad ide u neku, uslovno rečeno, ekstremnu krajnju poziciju, krajnje desnice ili šta god to znači, i zašto se faktički od te partije pravi neka vrsta komitskog pokreta, šta god to značilo, bez negativnog prizvuka ili s negativnim prizvukom, kako ko to želi da shvati, to je pitanje za predstavnike te partije. Imaćete, nadam se, prilike i s njima ovdje da o tome razgovarate. A da li je to što se izbjegava ta, na neki način izbjegava ta ekonomska tema, a mi se nalazimo u dubokoj ekonomskoj krizi. Mislim, čitav svijet je u ekonomskoj krizi izazvan pandemijom, ali da li je jedan od razloga to što nakon, evo, postreferendumska Crna Gora do ovog trenutka je prezadužena, znači, i da li možda zato što je jedina ekonomska strategija prethodne vlasti bilo, ili glavna strategija bilo, zaduživanje? Imajući u vidu kontinuitet 30-godišnji te vlasti, apsolutno je da je sadašnja ekonomska situacija, pošto je vlada formirana prije 50-ak dana, pa moramo da govorimo o vremenu iza nas, da je ova ekonomska situacija, i ne samo ekonomska, nego i celokupna društvena, determinisana upravo politikama koje je sprovodio DP sa svojim satelitima u 30-godišnjem periodu. I apsolutno sve odgovornosti za ono što nije dobro, a tiče se ekonomskog stanja Crne Gore, a ima i nekih pozitivnih, naravno, stvari, nije sve tako crno, jeste na toj partiji. Zašto se sada bježi od predlaganja ideja, pa i iz prizme jedne opozicijne partije, opozicijnog subjekta, vezanih za ekonomsko ozdravljenje Crne Gore, zašto se bježi od ozbiljnih odgovora na zdravstvene izazove kojima je izložena Crna Gora kao jedna od najzaraženih zemalja što se tiče koronavirusa? Posebno zašto se govori ako tvrdite da branite državu i radite na tome? Mislim da se država se upravo brani adekvatnim zdravstvenim odgovorom, zaštitom građana, zaštitom privrede, adekvatnim ekonomskim odgovorom, pomirenjem unutar pravoslavnog korpusa, pomirenjem unutar svih građana Crne Gore. To su neke politike koje bi po meni trebao svaki ozbiljan politički činilac, i ne samo politički činilac, da baštini. Zašto to neko radi, a neko ne radi, zašto je neko odlučio da krene suprotno od toga? To je pitanje za, kažem, predstavnike te partije. Dobit ćemo brzo odgovor na niz izbora koji slijede, lokalnih, pa i tamo nekih predsjedničkih i parlamentarnih. Vidjet ćemo kako je koja partija ili kako je koji subjekat odabrao svoju politiku. A kako vama djeluju te posljedice, te neoliberalne ekonomske mantre koje na neki način možemo i vidjeti? Jer vidimo, vjerovatno je crnogorsko tržište bilo nedovoljno spremno da se tako lako i tako brzo otvori za globalna tržišta. Malo se radilo na jačanju profesionalnosti i kapaciteta kadrova. Kako vam iz te perspektive djeluje ta politika koja je bila do ovog trenutka? Da kažemo vladajuće većine, ne mora samo DPS. Ta politika, ta neka neoliberalna dogma, kako ste je nazvali, ovdje je dobila svoj, hajde da kažem, iskaz u jednom ekonomskom modelu koji se ne samo zbog posljedica koronavirusa ove godinu dana, već i u nekom dužem periodu pokazao kao neodrživ. To je model gdje se faktički privreda ili ekonomsko biće Crne Gore finansira s polja. Dakle, nemamo ono što se kaže samoodrživost unutar sistema. Naravno, ta neoliberalna dogma je negdje dobila svoj zamajac s početka 2000-ih. Sada bi nam trebala cijela jedna emisija da o tome razgovaramo. Dakle, od one masovne vaučerske privatizacije i rasprodaje privrede, privatizacije koja je urađena prije nego što su urađene neke druge stvari, poput restitucije koja nije bila urađena, pa onda imamo problem gdje smo potpuno izgubili razliku između državne imovine, između lične imovine, privatne imovine. Vi znate da nam proces restitucije i obeštećenja traje 15 godina, a da nismo mnogo odmakli. Gdje nije urađeno ono što je trebalo uraditi, a to je napraviti jake institucije koje bi upravo mogle da iznesu udar i teret te neke spoljne konkurencije, a privreda je liberalizovana, odnosno kvaziliberalizovana i nespremna je ušla u globalnu trku, i gdje smo, nažalost, dobili ekonomski model koji se bazira na dvije, tri privredne grane, turizam kao okosnica, a evo smo svjedoci da baziranje na dvije, tri privredne grane nikad nije dobro.
da treba prosto diversifikovati taj ekonomski model. A s druge strane, neiskorišćen je, na primjer, bio dovoljno kapacitet poljoprivrede, koja je mogla u kombinaciji sa turizmom da jača taj unutrašnji izvoz, vi znate. Zato što je vjerovatno ovakav model negdje perfektno odgovarao nosiocima političke moći u tom trenutku, koji su iskoristili ovaj model, između ostalog i za lično obogaćenje, za, hajde, ne volim taj termin, za pljačku, ali za otimačinu državne imovine. Naravno, dobili smo i ozbiljne privatne imperije na temeljima opustošene državne imovine, ali nismo dobili ono što je trebalo da bude cilj svake privatizacije i promjene modela, a to je efikasno upravljanje resursima. Nismo dobili optimizaciju i unutar javnog sektora što se tiče zaposlenih i niz dubioza koje su sad ostale kao jedno nasljeđe za koje će trebati dugo vremena, ne samo od strane ove vlade, ove vlasti, već i u narednim iteracijama, da se ponište ti negativni rezultati te tranzicije i da negdje Crna Gora zaista bude na nekom putu koji ne smije da bude samo retorički na evropskom putu, a evropski put znači i ozbiljan ekonomski model, već to mora da se pokaže na djelu i praksi. I vrlo jake institucije. Institucije, prije svega institucije. Dakle, suština je, i negdje je to naučno dokazano, mogao bi da citiram sada autora ozbiljnih i iz inostranstva, da su upravo institucije suštinski ono što razlikuje uspješne države i uspješne ekonomije od neuspješnih država. Kada imate jake institucije, vi onda prosto imate amortizaciju svih onih šokova koji dolaze iz polja, iznutra i pokušaja srastanja sa organizovanim kriminalom, s korupcijom. Institucije uspješno čuvaju sistem, čuvaju ekonomiju. Nismo institucije izgradili. One koje su nekada bile u komunizmu su bile urušene tokom 90-ih i na jedno tlo sa slabim institucijama pala je i privatizacija i ta neka tranzicija. Evo, govorimo i u 2021. godini o tranziciji, iako je faktički prošlo 30 godina od kada je počela se mijenja model. Kažem, očekujem da se nakon tog 30-godišnjeg nasljeđa u onom dijelu koji je loš, a ima ga dovoljno lošega, da se naprave potpune promjene i da negdje i ova vlada i ova vlast i sve naredne vlade i vlasti ne ponavljaju greške iz 90-ih, 2000-ih, već da Crnu Goru usmjere na ozbiljan put ekonomskog jačanja i ozdravljenja. A spominjali ste korupciju i klijentelizam, koji se na neki način su ostali kao možda najreprezentativniji proizvod te ekonomske strategije do sad. Koliko u tom kontekstu smatrate bitnim uvođenje ili usvajanje zakona o porijeklu imovine? Da li mislite da to može na dobar način dotaći se tog problema? Neću ništa novo reći, a i niz studija koje sam imao prilike da pogledam i da malo proučim, govore o tome da korupcija i organizovani kriminal prave, osim onih šteta samom sistemu i kako se kaže, moralu u društvu, etici, da prave direktne štete i ekonomiji u smislu da smanjuju bruto domaći proizvod. Pa se tačno zna i negdje su rađene istraživanja u pojedinim državama koliko jačanje ili prisustvo organizovanog kriminala i korupcije, pogotovo visoke korupcije, prosto smanjuje privredni rast. Svjedoci smo dakle da kada govorimo o Crnoj Gori, da bi bilo mnogo prostora za još veći rast ili za brži privredni oporavak, da nemamo problem koji se tiče korupcije i kriminala, jer kada se govori o korupciji i kriminalu i u ekonomiji, onda se misli na očuvanje monopola, na takozvano monopolsko ponašanje, na poklapanje razno raznih privrednih sektora i grana od strane malobrojnog broja zainteresovanih, na nešto što na kraju krajeva utiče i na cijene proizvoda i usluga koje plaćaju građani Crne Gore. Jer što je više korupcije i kriminala, što je više takozvane ugradnje u razne robno-novčane tokove, time je i cijena koja se na kraju plaća tog nekog proizvoda mnogo veća. Sad bih mogao da elaboriram. Od vele prodaje do ostalih sektora gdje i kako imamo monopolizovane sektore, od toga da je Crna Gora i neke svoje državne monopole dala u privredne ruke, pa možemo da pravimo analizu tih cijena takvih roba i takvih usluga. U svakom slučaju negdje smatram i negdje bi bilo poželjno da se fokus nove vlasti negdje usmjeri na slamanju korupcije i kriminala. Jedan od načina ste pomenuli malo prije, to je donošenje zakona o, to se popularno kaže, dokazivanju porijekla imovine, odnosno uparivanju
legalnih prihoda koje su stekli ne samo državni i javni funkcioneri, već i eksponirane javne ličnosti. Da to proširimo, dakle, od uparivanja njihovih legalnih prihoda sa legalnom imovinom koja je ne samo njihova, već i njihovih bliskih, pa i danjih rođaka, jer u Crnoj Gori imati model da je ozbiljna imovina stečena kriminalnim aktivnostima, nelegalno, nezakonito, negdje prenešena. Ne samo na bliske rođake, nego i na prijatelje, kumove, na ljude iz sporta, iz muzike. Pa između ostalog, zbog toga smo i dobili epitet za zarobljene ili definiciju zarobljene države. Zarobljena država, tako nas, nažalost, percipira dosta naših zapadnih prijatelja, ne samo zapadnih. Zarobljena država u smislu i onih rangiranja koje imamo i kod Heritage fondacije, Freedom House i tako dalje, gdje nazadujemo, nažalost, i gdje će trebati dosta vremena da se ta paradigma okrene. Dovoljno smo mali, dovoljno se svi međusobno znamo da možemo da sprovedemo zakon na sveobuhvatan način. Ne bi bilo dobro da se dođe do nekog zakona i da se on, onako što se kaže, usko primjeni i da ispadne da se ne može baš ništa dokazati. Može i vidljivim okom u Crnoj Gori jasno ko je i na koji način stekao ozbiljnu imovinu, gdje postoji prostor da se jedan dio imovine vrati, koji je otet, a da se na dio imovine koji nema pokriće, u ovome o čemu smo pričali o legalnim prihodima, plati takozvani ekstra porez. Neke su države u periodu tranzicije, pa i na Baltiku, formirale posebne agencije za povraćaj sredstava kako bi novčane tokove koji su izmješteni iz našeg sistema, koji se mjere desetinama i stotinama miliona evra, djelimično ili u potpunosti vratile u sistem. Tu je ozbiljan rezervoar u Crnoj Gori i kada se govori o tim nekim ekonomskim potezima, oni moraju biti u sadejstvu sa ovim potezima. Naravno, od proširivanja poreskog obuhvata, ozbiljna je bila evazija poreska u Crnoj Gori, ozbiljan je bio, da kažem, dio ozbiljnih firmi koje su izbjegavale plaćanje poreza. Da, to ste vi naveli kao da bi trebalo da bude jedan od ozbiljne rezerve postoje, fokusa nove vlade. Ozbiljne rezerve postoje, dakle, da se bez podizanja poreza, bez ono što se kaže hvatanja preduzetnika i privrednika za vrat, koji hoće da rade ozbiljno na legalnom tržištu, odrade neke stvari kako bi se zaista stvorilo jedno ozbiljno tržište bez monopola i gdje bi do izražaja došla i konkurencija i sposobnost preduzetnika da stvari, da doprinosi na taj način država. Govorili ste o bitnosti institucije i znamo da je za bilo koju demokratsku državu to ključna stvar, ne samo za ekonomiju, nego i uopšte za društvo. Na sastanku sa potpredsjednikom vlade i privrednici su govorili o potrebi za više pravne i institucionalne sigurnosti da bi privreda mogla da jača i preduzetništvo da funkcioniše na način kako bi trebalo u Crnoj Gori. Šta nam o toj pravnoj i institucionalnoj stabilnosti govori ovaj slučaj Atlas banke na koji ste vi, mislim, jedan od prvih bili koji ste upozorili, mislim na konkretno na izvlačenje 22 miliona iz stečajne mase. Da, propratio sam naravno da je bio sastanak koji je održan sa jednim dijelom crnogorskih privrednika i preduzetnika i gdje se govorilo o potrebi institucionalnog reda i poretka i poštovanja zakona kako bi se u toj klimi, ono što se kaže, ekonomija normalno razvijala. Drago bi mi bilo da je i ranije jedan dio privrednika, ne svih, ali jedan dio takve apele davao i bivšoj vlasti. Čini mi se da je tom dijelu privrednika odgovarao onakav sistem protiv koga su danas. Ali to je jedan efekat razgovora koji je bio i želim da negdje zaista na taj sastanak gledam dobronamjerno. Volio bih da je taj sastanak održan ili da se održi sličan sastanak sa predstavnicima recimo državnih preduzeća ili preduzeća u kojim država Crna Gora ima većinsko vlasništvo. I volio bih naravno jedan sličan sastanak da se napravi i sa predstavnicima finansijskih institucija bankarskog sektora u Crnoj Gori, koji su nekako po strani svih ovih zbivanja. A opet, kao što i ovaj slučaj za koji sam vas pitao, na vrlo bitan način određuju sudbinu naše ekonomije. Tako je, na društveno-ekonomske tokove. Tako da evo ideje za ne samo potpredsjednika vlade, nego za sve zainteresovanu vladi, da već kada se krenulo sa sastancima sa, uslovno rečeno, privrednim sektorom, da se ide i na ove varijante državnih preduzeća, odnosno banaka i tako dalje, da bi se dobila jedna zaista reprezentativna slika i presjek stanja kako to gledaju učesnici na tržištu, a da bi vlada, naravno zajedno sa njima, napravila najbolji mogući ambijent, novi ambijent,
za jedno normálno poslovanje, prosperitetno poslovanje, kažem, takvog ambijenta nije bilo, čini mi se, ranije, a nisam od jednog dijela čuo zamjerke na onakav ambijent koji je, pa neki imaju omogućio da u tom ambijentu prosperiraju. Naravno, slučajevi koji se tiču Atlas banke, načina kako je sproveden postupak stečaja, odnosno privremene uprave u Atlas banci, Ven banci, ne govori dobro o Crnoj Gori. I negdje smo svjedoci da je na taj način ozbiljno urušena reputabilnost Crne Gore kod ozbiljnih međunarodnih investitora. To mora da bude zadnja opomena da se takve stvari nikada više ne smiju desiti, da svaku mora da radi svoj posao, svaka institucija, i vlada, i parlament, i predsjednik, Centralna banka Crne Gore u konkretnom slučaju, kako bi se izbjeglo nešto što ruži sliku Crne Gore pred međunarodnom javnošću, investicijonom i svakom drugom, jer Crna Gora je jedno malo otvoreno društvo koje bez te neke interakcije sa spoljnim faktorima ne može da prosperira, a da bi imala dobru interakciju, ona mora da bude perfektno spakovana kako bi zaista negdje bila interesantna dobronamirnim i investitorima i svim drugima koji žele da u Crnoj Gori sa Crnom Gorom imaju neke ozbiljne finansijske i sve druge odnose. Za stečajnu upravnicu podignuta je optužnica, govorimo o Atlas banci, i potvrđena za nekih 3 miliona. I vi ste govorili, a isto tako iz Atlas grupe smo čuli ta saopštenja, od nekih gotovo 22 miliona. Zašto mislite da se stalo tu na tih 3 miliona i zašto samo na nju? Da li je moguće da je ona mogla sama te odluke da donose? Pa ja sam bio akter jedne TV emisije, čini mi se 15. februara, pred prošle godine, kada se prvi put otvorila priča i da sam imao priliku i da pitam predstavnike Centralne banke oko tih stvari. Pominjala se cifra, čini mi se, od 21,7 miliona evra. Nakon, evo, godinu i pol dana, gdje sam i kao poslanik se konstantno interesovao oko tog slučaja, jer smatram da je to primjer kako se ne treba raditi, kako ne treba raditi u jednoj državi i kako Centralna banka ne radi svoj posao, gdje sam imao prilike da kroz pitanja tužilaštvu se interesujem kakav je ishod predistražnih radnji, svega onoga što je rađeno tokom tog slučaja. U toku sam, pročitao sam da je podignut optužni predlog ili optužnica protiv tada, čini mi se, privremene upravnice za jedan dio novca. Vidio sam, čini mi se radi o ozbiljnoj optužnici, ozbiljnom tužiocu u tom slučaju koji postupa. Mislim da treba odgovoriti tokom postupka. Zašto svega 3 miliona, ako se govorilo o 21,7 ili 8 miliona, i zašto samo period, čini mi se, do januara mjeseca, kada je uprava trajala do marta, aprila, čini mi se, te godine. Naravno, postoji institut dopune optužnice tokom trajanja postupka. Nije neočekivano da se optužnica dopuni za dodatni period i za dodatni novac. Na kraju krajeva, kroz sam slučaj i kroz sudske procedure, doći ćemo, nadam se, do istine i do poruke i opomene da se nijednoj banci, nijednom investitoru ne smije desiti tako nešto, da se prosto zakonski postupci i stečaja i likvidacije i svega moraju odnositi na sve jednako i da niko ne smije biti meta za obilazeći se neke procedure kako bi se mišići pokazali na tom nekom subjektu. Ovo će biti interesantan slučaj i ja očekujem da dobijemo na kraju krajeva i sudski epilog, pa i politički, ukoliko bude neophodan, kako je umanjena stečajna masa. A da li je realno banke, da je ona mogla sama te odluke donositi? Ja mislim da ona nije to mogla sama. Bez ozbiljne logistike iz Centralne banke. I mislim da će se to definisati u sudskom... Mislite li konkretno na sam vrh banke ili... Naravno, u sudskom postupku će se to sve definisati. Apsolutno sam uvjeren da privremena upravnica nije mogla sama da uparuje poverioci dužnike Atlas banke i da se na taj način mimo zakona, protivno zakonu o bankama, umanji stečajna masa za 20 nešto miliona evra. Nije samo taj slučaj. Vi ste jedan od prvih koji je ukazivao i na problem neadekvatnosti kapitala Montenegro Airlinesa. Šta nam to kompanija govori o strategiji prethodne vlade, ali i ove nove sada? Dakle, imao sam prilike da se vodeći odbor za ekonomiju, financije i budžet Skupštine Crne Gore od 2008. do 2016. godine
više puta bavim problematikom Montenegro Airlinesa, da apelujem, ukazujem u javnim nastupima kroz mehanizme koje je Skupština omogućila sa tim pitanjem. Prosto negdje se tu radi o činjenici da smo još 2011. 12. godine nakon što je državna revizorska institucija obavila reviziju poslovanja te firme, znali da je model na kojem je ona do tada počivala neodrživ i da će se, ukoliko se ništa ne uradi, dubioza finansijska samo povećavati, da će se kapital topiti, na kraju je on negativan, da će zaduženje enormno rasti i da će ta dubioza doći ne tako daleko od nekih stotinak miliona evra. Naravno, poslovanje Montenegro Airlinesa je neodrživo već od te neke 2010. 11. 12. a kamoli sada je kada je korona virus i kriza koronavirusa, odnosno pandemije, potpuno, da kažem, otvorila vidik za sve slabosti koje svaka kompanija u sistemu ima, pa i Montenegro Airlines. Apsolutno bih odvojio pitanje potrebe postojanja nacionalne aviokompanije od pitanja sudbine te kompanije, ako je konsenzus u društvu ili ako je, da kažem, neka široka podrška da Crna Gora ima svoju nacionalnu kompaniju, ona mora biti utemeljena na potpuno drugačijim principima nego što je to bio Montenegro Airlines. Kako vam u tom kontekstu djeluju mjere i postupci nove vlade? Vlada je uradila ono što je mogla i morala u tom trenutku, imajući u vidu da je Agencija za zaštitu konkurencije onemogućila dalju državnu pomoć Montenegro Airlinesu. Montenegro Airlines nije bio u poziciji ili nije u poziciji da nađe nekog strateškog partnera koji bi u takvu kompaniju uložio dodatni novac, kad to država već ne smije da radi shodno zakonu i međunarodnim propisima. I naravno, jedan od mehanizama jeste da se kroz stečaj, vjerovatno, Montenegro Airlinesa i kroz formiranje nove firme, taj neki jaz što više smanji, kako Crna Gora ne bi trpila ni turistička privreda, ni građani. Kažem, ako nam je ambicija da imamo nacionalnu aviokompaniju, imate vi država u Evropskoj uniji i u Evropi koje nemaju svoju nacionalnu aviokompaniju. Što vi konkretno mislite da bi bilo bolje? Ja mislim da je jedna od prilika propuštena, da je idealna bila prilika da se na nivou regiona razgovara o regionalnoj aviokompaniji, kao što to imaju skandinavske države, čini mi se Norveška, Danska i Švedska, SAS, i da je sa Srbijom, sa Bosnom i Hercegovinom, s Albanijom propuštena prilika, možda nije kasno, da se u tom dijelu razmišlja, jer je definitivno izvjesno, a i to pokazuje slučaj bivšeg JAT-a u Srbiji, da su kompanije u malim državama bivše Jugoslavije faktički teško održive, bez neke direktne, prikrivene ili indirektne državne podrške. Znamo i sami da smo negdje kao zemlja kandidat dužni da poštujemo i propis Evropske unije o državnoj pomoći, otvorili smo poglavlje konkurencije. Mislim da treba uraditi ono što se bude moglo. Ja se nadam i uvjeren sam da će vlada tražiti rješenje za Montenegro Airlines, odnosno za eventualnu novu kompaniju. Najavljeno je njeno formiranje, ona je faktički, čini mi se, i kroz odluke vlade utemeljena. Evo sad da se nadamo i očekujemo da se taj postupak što brže završi, da bude što manji razmak između trenutka od kad faktički Montenegro Airlines ne leti, do momenta kada će avioni neke nove flote, nacionalne flote, polećeti. Kažem, ako je to konsenzus u društvu da Crna Gora treba da ima svoju nacionalnu kompaniju, može se i bez nje, treba dobro izmjeriti u narednom periodu šta Crna Gora treba i koji je najoptimalni način da Crna Gora pomogne i građanima i turističkoj i svakoj drugoj privredi u smislu postojanja nacionalne aviokompanije. Spomenuli ste regionalnu saradnju i u tom konkretnom slučaju. Kako vama djeluju ti projekti poput mini Schengene? Jer evo, i za nekako avioindustriju ste ponudili tu neku regionalnu saradnju kao rješenje. A vidjeli smo da je od prethodne vlasti bilo dosta zazora prema tom projektu. Prema mini Schengene, da, Crna Gora nije prihvatila učešće. A s druge strane, Evropska unija forsira ekonomsku integraciju regiona prije integracije negdje na neki način u Evropsku uniju. Da, bio sam i na nekoliko okruglih stolova, odnosno konferencija ozbiljnih međunarodnih organizacija prošle godine, gdje se direktno govorilo o tome da je ta neka vrsta regionalizacije jedna prečica za evropski put i Crne Gore. Nisam dobio uvjerljivo obrazloženja prethodne vlasti zašto se odbijao mini Schengen. Negdje sam pristalica ukrupnjavanja u svakom smislu. Pogotovo tamo gdje se povećava sloboda protoka građana,
roba, normalno kapitala i tako dalje. Sad nam se pokazalo da je bilo bolje da smo imali neku vrstu, da kažem, slobodne zone gdje bi se granice mnogo lakše prelazile, naravno sa uniformisanim procedurama, testiranja na COVID i tako dalje, jer je to bio jedan od najvećih problema tokom ovih posljednjih godinu dana od kad traje pandemija koronavirusa. Mislim da je naša vlada sad u situaciji, nova vlada i nova vlast, da preispita odluku bivše vlasti o neučestvovanju u toj Schengen zoni. Mislim da bi dobili podršku relevantnih adresa, međunarodnih adresa, prije svega Brisela, i da negdje dokažemo da nismo samo na papiru za evropske integracije koje znače i dobru dobrosusjedsku saradnju. Jer dobrosusjedska saradnja je ugaoni kamen što se tiče našeg regiona, evropskog puta. I očekujem da Crna Gora to pokaže. Mi smo članice i nekih drugih regionalnih inicijativa i CEFTA i tako dalje. Pokazalo se, nažalost, da se i u Briselu pa i u Vašingtonu žmurilo i na neka radikalna kršenja sporazuma poput CEFTA, da ne pominjem slučaj sada Kosova i tako dalje. Ali negdje zaista vidim i potrebu, pogotovo u ovom post-korona periodu koji, nadam se, brzo dolazi sa vakcinacijom i sa, kako se kaže, izlaskom iz te pandemije, pogotovo u nekom vremenu koje slijedi, kada će nam svima ta regionalna saradnja, naročito Maloj Crnoj Gori, biti neophodna kako bi se na tom regionalnom tržištu negdje snašli, a onda kao takvi bili spremni za ono što nas čeka, to je članstvo u Europskoj uniji i jednoj međunarodnoj konkurenciji koja je takva da Crna Gora mora da ima mehanizme da se bukvalno na tom tržištu pronađe. Jer nije lako, biti sam ni u regionu, među ovih 6-7 država bivše Jugoslavije, računajući tu i Albaniju, a kamoli na jednom ozbiljnom globalnom tržištu kao što je Evropska unija ili svjetsko tržište. A kako vama djeluju, da tako kažem, ekonomski signali koji dolaze od nove vlade? Vidjeli smo da je od zaduživanja do odlaganja usvajanja budžeta da su izazvali prilično burne reakcije ne samo opozicije, već i dosta pripadnika vladajuće većine. Skoro su usvojeni novi paket mjere podrške ekonomiji i u ovoj kriznoj situaciji. Kako bi vi ocijenili sve te postupke? Pa dobro, da krenemo od ovoga što je, čini mi se, najnovije, a to je najava vlade za novi paket podrške privredi. Da. Ja ga ne bih zvao četvrti paket, jer bi onda dao legitimitet trećem paketu koji bi u stvari spisak želja prethodne vlasti, koji je bio predizborni marketing. I negdje apelujem da vlada ne naziva to četvrtim paketom, već paketom podrške. Ono što vidim kao priliku jeste da, s obzirom da nismo ili da nije donijet budžet za tekuću godinu, da te mjere, najavljene mjere podrške, moraju da imaju obavezno svoj iskaz u budžetu, za koji se nadam će biti donijeti do kraja marta tekuće godine. Iako, čini mi se, u sistemskom zakonu o budžetu i fiskalnoj odgovornosti čak i nema rok, što nije dobro do kada se mora donijeti budžet, ali naravno pozivam vladu da najavljene mjere podrške građanima i privredi, da sada pojedinačno ne diskutujemo svako jer bi trebalo vremena, identifikuje u budžetu za tekuću godinu koji treba da se donese, da bude slobodna da pravi i zakonodavne inicijative i promjene određenih zakona ukoliko su oni smetnja za što obilniju i izdašniju podršku privredi i građanima. To su zakoni iz oblasti poreskog sistema, zakoni iz oblasti socijalne zaštite, državne podrške itd. I pozivam vladu da mjeri podršku, dakle da analizira efekte i učinke podrške, da ona bude mnogo fokusiranija. Naravno, ono što je neophodno, to ću ovdje uraditi u vašoj emisiji, pozvati vladu da mjere podrške apsolutno sinhronizuje sa finansijskim sektorima i institucijama, ne samo sa investicionim razvojnim fondom, već i sa bankarskim sektorom, imajući u vidu kako i na koji način bankarski sektor, država, regiona izdašno pomogao svoju privredu, jer same mjere države sa budžetom koji je limitiran i sa rješenjima koja su nedovoljna, nisu dovoljni sveobuhvatne ukoliko nisu praćene koordiniranom, da kažem, podrškom finansijskog sektora, jer novac je u ovom trenutku kod banaka. Prije nego što pređemo na neke političke teme, pitala bih vas još i ovo. Crnogorska ekonomija je visoko zavisna od direktnih stranih investicija.
još nakon velike ekonomske krize koja je uslijedila nakon 2008. godine, te investicije sa zapada, tih investicija sa zapada sve manje. Znači, vidjeli smo i po autoputu da su Kinezi zainteresovani za više investicija i u naš region i konkretno u Crnu Goru, ali te investicije dolaze sa određenom cijenom. Posebno zbog naših odnosa prema zapadnim partnerima, prije svega Amerike, koja negdje prepoznaje sad Kinu kao njenog glavnog konkurenta u globalnoj politici. Kako vam to u tom kontekstu djeluje mogućnost naša za privlačenje nekih novih investicija? To su globalne igre moći koje nisu nove i koje će se pojačavati u periodu pred nama i Crna Gora ne smije da dozvoli da bude žrtva ili kolateral tih igara moći, već mora da nađe, uslovno rečeno, svoju nišu. A da li smo je našli do sada? Mislim da nismo. Ja sam imao prilike i sadašnjem predsjedniku države, tada predsjedniku vlade, gospodinu Đukanoviću, više puta u parlamentu i bivšem predsjedniku vlade, gospodinu Markoviću, da postavljam pitanja koja se tiču usklađivanja političkih prioriteta naše države Crne Gore i njenih ekonomskih prioriteta. Nisam siguran da su ti prioriteti dobro usklađeni, imajući u vidu da smo mi NATO država čiji je cilj punopravno članstvo u Europskoj uniji, a na drugoj strani gro investicija nije dolazio iz tih država, nego je dolazio iz država koje nisu članice Europske unije, koje nisu dio tog, uslovno da kažem, zapadnog svijeta. Nemam ništa protiv. Apsolutno je dobro diversifikovati izvore stranih direktnih investicija. Nikad nije dobro sva jaja držati u jednoj korpi. To se pokazalo evo sada i tokom pandemije. Ali ako već imamo investicije iz arapskih država, prevashodno u turistički sektor, ako imamo investicije iz Narodne republike Kine u autoput, što je ključna investicija u ovom trenutku koja se još uvijek nije realizovala do kraja, imamo najavu investiranja u energetski sektor od strane Kine. Ako imamo investicije... Ali nije samo od strane Kine. Imamo i najavu i dešavanje investicije i od strane Srbije. I brojnih država regiona. Jasne. Srbije, Turske, da ja ne nabrajam Rusije. Hajde da negdje sagledamo jesmo li naše ekonomske prioritete i naše ekonomske partnere uskladili sa našim političkim ciljevima i geopolitičkim ciljevima. Kad govorite o političkim ciljevima, baš zbog toga vas pitam za ovaj konkretne investicije u energetski sektor koji znamo da je vrlo bitan, posebno pošto je posebno zbog podvodnog kabla koji nas spaja, koji u suštini spaja Balkan sa Italijom i Evropu. Evropsku uniju, pošto smo na Evropu. A preko Crne Gore, znači Crna Gora postaje neka vrsta energetskog haba, čvorišta u regionu. Sad se dešavaju te investicije, ali se dešavaju također u političkom kontekstu kad vidimo da prethodna vlast, a sadašnja opozicija prije svega govori o prijetnji za Crnu Goru od veliko državnih projekata, prije svega jasno se naglašava Srbije. Kako u tom kontekstu napraviti taj balans između ekonomskih i političkih interesa? Konkretno me pitate oko recimo investicija i najave novih investicija iz Republike Srbije u Crnu Goru. U energetski sektor. Pa da vam pravo kažem, upravo je bivša vlast otvorila prostor za te investicije, što je dobro, jer je država Srbija, recimo, za vrijeme prošle vlasti investirala u elektroprenosni sistem. 10% je kupila dionice. Tako je. Upravo je država Srbija imala svoje vlasništvo i u institutu Simo Milošević. To zašto država Crna Gora nije dogovorila sa državom Srbijom, da kada je već država Srbija prodala akcije u institutu Simo Milošević, nije država naša kupila, nego je kupio privatnik, to je pitanje za predstavnike bivše vlasti. Isto kao što ne bi smjelo da nam se događa da recimo država naša ćuti i gleda i bude pasivna na tržištu kapitala kada neke druge državne firme ili firme drugih država kupuju dionice u našim ključnim energetskim kompanijama. Dobro je da imamo i Ternu u elektroprenosnom sistemu. Dobro je da imamo i Republiku Srbiju ili srpski elektroprenosni sistem u našem elektroprenosnom sistemu, ali je dobro i da u nekoliko ključnih energetskih kompanija poput Elektroprivrede Crne Gore, elektroprenosnog sistema i u nekoliko ključnih saobraćajnih kompanija
poput željezničke infrastrukture, Crna Gora ima dominantno i dvotrećinsko vlasništvo. Kako bi mogla da, shodno zakonu o privrednim društvima, donosi strateške odluke, razvojne odluke koje se tiču i energetike i saobraćaja. Dobro je da imamo najav investicija i iz Republike Srbije i iz, nadam se, drugih država u saobraćajni energetski sektor. Luka Bar traži, prosto traži, ozbiljne investitore, ali i traži državu Crnu Goru kao aktivnog igrača na tržištu kapitala. Neke... Posebno što je ta luka bila vrlo bitna i za našu geopolitičku poziciju, uvijek jeste, a i također i za naše članstvo u NATO. Sutra ćemo otvoriti pitanje valorizacije te luke. Šta je luka ukoliko nemamo rekonstruisanu željezničku prugu od Bara, ne do Boljara, ne ni do Beograda, nego do Budimpešte, što znači regionalni pristup. Naravno, bit će potrebe da se dogovaraju neke druge stvari koje se tiču regionalne saradnje, nastavak autoputa, ako nećemo da stanemo kod Mateševa. Dakle, to su neke stvari koje treba dogovarati unutar regiona. Kažem, država, i ovo je poziv da država bude mnogo aktivnija na tržištu kapitala, da ponegde nešto i kupi. Sada, kada su recimo cijene akcija niske, da negdje svoje vlasništvo zaokruži, i da bude dobar partner za buduće investitore, bili oni iz državnih kompanija drugih država ili bili privatni investitori renomirani i ozbiljni. Naravno, nadam se da će ih biti mnogo više nego što ih je bilo do sada, a manje onih neozbiljnih, kojih je i tekako bilo, kako bismo negdje naravno imali tu investicijnu paradigmu, jer Crna Gora kao malo tržište ne može rasti i ne može se razvijati bez razvojne s inostranstvom, a to znači i strane direktne investicije. U tako, da kažem, napetom ekonomskom, ali i političkom kontekstu u kome se nalazi Crna Gora, kako vama djeluje ova kohabitacija o kojoj se toliko priča? Između predsjednika, vlade, parlamenta? Ni prva, ni zadnja, ni u regionu, ni u svijetu. Ja mislim da je Makedonija imala jedno vrijeme kohabitaciju između, tada čini mi se, gospodin Ivanova, koji je bio predsjednik države iz redova tada VMRO-a i nove vlasti u Makedoniji. Ima tu u Hrvatskoj, naravno, kohabitaciju između gospodina Plenkovića i predsjednika države. Imali smo i u Sloveniji, čini mi se i sada, jednu vrstu kohabitacije, Janša, Pahor i tako dalje. Tako da je to nešto na što bi trebali da se naviknemo. Ona može da bude uspješna za takozvanu ravnotežu kontrole institucija. I za demokratiju generalno. I za demokratizaciju, ukoliko se svako drži svojih ustavnih obaveza i dužnosti. A da li vama to djeluje sada je tako? Znate kako, ako neko krši svoje ustavne obaveze, odnosno dužnosti, odnosno ovlašćenja, jasan je mehanizam kako se po ustavu taj koji to krši poziva na političku i svaku odgovornost. Ali mi smo u situaciji kad se i sam Ustavni sud dosta dovodi u pitanje. Ustavni od sud... Od članova Ustavnog suda do parlament napada Ustavni sud. Ustavni sud u ovom trenutku ima 6 sudija. Mislim da će od početka februara imati 5 sudija. On može i dalje da radi i donosi odluke jer je neophodna većina od 4 sudija Ustavnog suda. Svakako treba razmišljati da se u ovoj takozvanoj, kako ste nazvali, kohabitaciji, ona jeste kohabitacija, i ovoj nekoj uslovno rečeno podijeli vlasti, razmišlja o tome na koji način kroz politički konsenzus, pa ako treba i uz međunarodnu asistenciju, ako sami to ne umijemo da uradimo, kako doći do ključnih pomaka u institucijama koje su u ovom trenutku blokirane. Danas nije Ustavni sud, neće biti ni sutra, ali u nekom periodu može da se desi blokada Ustavnog suda. Vi sami znate da je neophodno izabrati Vrhovnog državnog tužioca. Već, čini mi se, godinu nešto imamo VD stanje u tužilaštvu. Hoće li se mijenjati zakon o tužilaštvu? Hoće li se mijenjati zakon o specijalnom tužilaštvu? Ja to ne znam, ali je neophodno doći do konsenzusa i izabrati u parlamentu Vrhovnog državnog tužioca. To traže od nas, ne samo građani Crne Gore, to traže od nas međunarodna zajednica. Imate Vrhovni sud, koji je bez predsjednika Vrhovnog suda, Sudski savjet, čiji članovi iz reda pravnika faktički su u mandatu, iako im je mandat istekao prije 2 godine po ustavu, i to traži razrešenje. To znači jedan ozbiljan dogovor sadašnje vlasti i sadašnje opozicije oko tih rješenja i kadrovskih i svih drugih, kako bismo odblokirali institucije. Džabe nam je pričao o ekonomiji, o svemu, ukoliko se ne pokrene smrtve tačke situacije i u tužilaštvu i u pravosuđu
i u svim ostalim institucijama. Posebno ako znamo koliko je malo povjerenje svakako građana u pravosudni Na ovaj način sa statusom quo neće biti veće, sigurno. A da li vama djeluje stvarno da akteri te kohabitacije, da oni žele tu saradnju i uspostavljanje te saradnje ili da mi negdje idemo ili dovodimo sebe u opasnost neke ustavne krize? Onaj ko ne bude htio da sarađuje, onaj koji bude obstruirao procese institucionalizacije, odnosno rješavanja ovih, da kažem, kriza u institucijama, on će biti politički odgovoran i ubijeđen sam da će u vremenu pred nama snositi ozbiljne političke konsekvence. Tako da pozivam sve aktere, dakle, nosioce vlasti, od vlade, parlamenta i predsjednika, da u dogovoru rješavamo pitanja koja su nam bitna, kako bismo rješavajući ta pitanja stvorili prostor da rješavamo ova egzistencijalna pitanja koja najviše interesuju naše građane. Da, prije svega trebalo bi da interesuje, ali se pokazuje da ta identitetska pitanja ipak dominiraju. I vrlo često kod ljudi ili, da tako kažemo, kod glasača preovlađuje da glasanje po tom identitetski narativ je bitan, slažem se. Apsolutno, u jednom civilizovanom dijalogu treba razgovarati o identitetskim pitanjima, o pomirenju u društvu. Ali to treba da se radi na civilizovan način, kroz dijalog, kroz okrugle stolove, kroz otvaranje medija o tim temama, a ne preko društvenih mreža i da oprostite jednom, evo da je nazovem tako, pljuvačinom koju imamo i koje smo svjedoci, a ovamo neke stvari, kažem, ekonomski i sve druge, one koje živo znače i pitanje životnog standarda i pitanje preživljavanja većine građana u ovom, da kažem, haosu i zdravstvenom i svakom drugom, ostaje po strani. Ja se nadam da će negdje u periodu pred nama ta paradigma biti na strani ekonomije i na strani potreba građana, ne zanemarujući otvorena pitanja koja trebamo da rješavamo u civilizovanom dijalogu. A mislite da je to realno s obzirom da nam slijede prvo izbori u Nikšiću, ali onda i popis, gdje opet već u najavi vidimo da preovladavaju te teme koje nas dijele, identitetske teme koje stvaraju duboko podvojeno društvo? Znate kako? Izbora će uvijek biti. Dakle, sada su, čini mi se, na redu redovni izbori u Nikšiću. Vidim da se već govori i o listama. Ja očekujem da nakon što smo se nakon 30 godina DPS vlasti na nivou države oslobodili, da se i nakon 15 godina vlasti DPS u Nikšiću i Nikšić oslobodi. A kakve bi to posljedice imalo za sam DPS? Jer vidjeli smo sada poslanik Marković više nije ni zamjenik predsjednika, ni član predsjedništva. Neću spekulisati. Ono što očekujem da... Znači, na neki način predsjednik partije preuzeo odgovornost. Očekujem da liste koje čine sadašnju vladu i one liste koje su doskoro bile opozicione, da one kroz kampanju koja će biti primjerena kampanji za državni izbor u avgustu, dakle, ne napadanja i čuvanja jednih i drugih... Ali po najavama ne djeluje tako. Ja apelujem da koliko god bude lista koje se negdje zalažu za smjenu DPS-a, da te liste ne vode međusobni rat, nego da po modelu više lista koje su ostvarile pobjedu na državnim izborima ostvare takvu pobjedu i u Nikšiću. Jer na taj način se i pobjedama na lokalu stvara prostor da se oslobode i lokalne samouprave. Izbora će biti. Nakon Nikšića su izbori, čini mi se, u Herceg-Novom. Imamo i popis stanovništva, pa onda izbor u Mojkovcu, pa izbor u Beranama i tako dalje, do izbora u Podgorici. Ako ćemo od izbora do izbora da pravimo ovdje jednu pat poziciju klime političke tuče i da nam institucije čekaju da se završe izbori, pa nikad izbori neće biti završeni, bit će ih stalno. Pomenuli ste pitanje popisa, htio bih samo jednu bitnu stvar ovdje da ukažem, da pozovem vladu Crne Gore da, i parlament naravno, da se što hitnije usvoji zakon o popisu stanovništva 2021. godine, imajući u vidu da taj popis treba sprovesti u prvih 15 dana aprila mjeseca. To je posebno što je ta tema već duboko dijelila naše društvo. To je za dva mjeseca. Posjetit ću da su sve države bivše Jugoslavije već prošle godine usvojile zakone o popisu koji treba da sprovedu, jedino nije Crna Gora. Posjetit ću da kada smo sprovodili popis 2011. da smo u julu 2010. imali već usvojen zakon, jer postoji niz radnji pripremnih koje treba obuhvatiti, debelo kasnimo, apel
imajte u vidu da nam je popis za 2-3 mjeseca, sprovedite radnje koje su neophodne da se taj popis izvrši kako treba. Ukoliko ima nepovjerenje u tu priču, pozovimo međunarodnu zajednicu da ona pošalje i svoje predstavnike, da zajednički uz njihovu podršku sprovedemo slobodan popis koji će nam biti jedna ozbiljna podloga u svakom smislu za sprovođenje politika koje slijede, u vremenu koje slijedi. A spominjali smo izbore u Nikšiću. Oni će na neki način biti test za ključne i najjače partije. Kako one koje su sada sačinjavaju vladajuću većinu, kako one koje su sada u opoziciji. U jednom trenutku sam namjeravao da vas pitam koliko je ta situacija sad znači za neki šta znači za neki budući DPS koji u Crnoj Gori. Mislim, jer sada je na neki način predsjednik DPS-a, koji je ujedno i predsjednik države, preuzeo odgovornost za rezultat te partije. Govorim o odgovornosti u okviru partije i u okviru nekih drugih jačih struja koje su postojale u partiji. Demokratska partija socijalista je na vlasti u Nikšiću od 2005. godine, posjetiću. I ovo će biti prvi put da faktički DPS ide na izbor u Nikšiću sa pozicija državne opozicije. Znači, do sada je uvijek učestvovala na izborima u Nikšiću kao vlast, državna vlast. Sada je ona u državi opozicija. To je prosto nova realnost i što se prije svi politički akteri, pa i DPS, navikne na tu realnost, bit će bolje. Naravno, ono što je suština je da već od Nikšića, ja se nadam, treba stvarati uslove za potpuno slobodne izbore i da će naredni izbori, kad god budu državni, a bit će nekoliko lokalnih izbora prije toga, naravno i predsjednički izbor, čini mi se 2023. godine u martu, aprilu, kada im je i rok za redovne izbore, da će biti održani u jednom slobodnom ambijentu i da će nakon tih izbora apsolutno svaki politički akter pružiti ruku onom drugom, prihvatiti rezultate, a ne kao do sada što smo imali, evo sada da se i vlast, bivša, odnosno sadašnja opozicija, ljuti i da negdje proziva ona, a 30 godina je kreirala ambijent koji je faktički i sad na sceni i za koji će trebati vremena i snage i energije da se promijeni na bolje. A s druge strane, često se spominje da je i DF kao partija moguće da postane u budućnosti neki novi DPS, mislim, po jačini i veličini partije. Kako mislite da će se, kako vama djeluje na osnovu ovih signala što se dešava, da će se Nikšić reflektovati na budućnost te partije? Ja, opet kažem, očekujem da u Nikšiću pobjede snage koje su pobjedile i na državnim izborima u avgustu mjesecu, odnosno da pobjede sve one snage koje su za promjenu Nikšiću. Uz nenapadanje koje je bilo jedan od ključnih faktora za rezultate 30. Rekao sam, imamo jednostavan model. U avgustu i julu mjesecu, kad je sprovedena izborna kampanja, tada čini mi se tri ključne kolone opozicije nisu se međusobno napadale. Svaka je uradila svoj dio posla, što je bilo dovoljno da dobijemo promjenu državi. Isto to, koliko god da bude lista u Nikšiću, neko uradi, imat ćemo promjene u Nikšiću. Kažem, promjene na državnom nivou nisu dovoljne. Ako se one ne dese i u lokalnim samoupravama, gdje su građani najbliže u dodiru sa lokalnim vlastima, kako bismo imali kompletnu paradigmu promjene u Crnoj Gori koja nam je svima neophodna da bi išli naprijed? Između ostalog, da bi išli naprijed, da bi čitala Crna Gora i da bi promijenili tu paradigmu, neophodno je da birači konačno počnu da glasaju za programe, a ne po identitetskim raskonima. Da li, evo da završimo tako ovaj intervju, da li vidite da je to realno u nekoj skorijoj budućnosti, upravo u kontekstu ovih jako identitetskih kampanja u predstojećim izborima, popisa koji opet će biti neka vrsta jačati te identitetske podjele. Da li mislite da je realno da jača taj građanski blok i građanske orijentacija birača? Uvijek će biti snaga koje vuku ka ovome o čemu pričamo, to su identitetske podjele i razlike. Neće zavisiti samo situacija od onoga što se dešava u Crnoj Gori, već i u regionu, da budem potpuno otvoren, sa žarištima koja su i dalje aktuelna, sa vjerovatno većim involviranjem međunarodnog faktora u narednom periodu. Ono što Crna Gora mora da radi je ono što mi možemo i što je do nas.
da negdje civilizovano razgovaramo o našim razlikama, da težimo ka jednom građanskom društvenom pomirenju i ono što bih negdje također naznačio kao ozbiljan zadatak nove vlasti, naravno ne samo vlasti, već svih političkih činilaca, uključujući činioci iz opozicije, ne samo iz DPS-a, nego i ostalih opozicijnih partija, to je da se što prije krene na izradi novog izbornog zakona, jer to je obećanje koje su svi dali. I da se u novom izbornom zakonu definiše prostor za i ličnosti, i partije, i programe partijske, sem ako ne želimo da dobijamo neku partijsku državu ili partijske sisteme koji će potpuno gušiti svaki drugi politički iskaz. Znači, apel da se izrada novog izbornog zakona ubrza, da se dođe do konsenzusa, do široke većine, dvotrećinska je neophodna za ovaj izborni zakon. Ono što treba priznati i otvoreno reći jeste da dvotrećinske većine u parlamentu nema bez DPS, jer DPS ima više od jedne trećine poslanika. To znači dio koji se tiče i tužiločkog savjeta, odnosno tužilaštva, dio koji se tiče izbornog zakona, ali se nadam da će i eventualne izmjene ustava, ali se nadam da će prevagnuti snage koje negdje vide da smo dovoljno mali, da nam ne trebaju nove dodatne podjele, jer će nas te podjele odvesti tamo gdje niko ne bi htio ovdje normalan. Ja se nadam da postoji dovoljno svijesti kod svih aktera političkih i društvenih o onome gdje treba Crna Gora da bude i šta treba Crnoj Gori da se desi da bismo bili ozbiljno prosperitetno društvo. Gospodine Damjanoviću, hvala vam na vremenu izdvojeno za A1 hvala televiziju. Hvala vam na poziv još jednom. Demokratija jeste sloboda. Ali sloboda koja samo sebe ograničava da se ne bi samo ukinula u radikalizmu. Demokratiju nam niko ne može darivati, ona jeste ili nije sa svakim od nas. Hvala što ste bili sa nama i ostanite u Zajedan televiziji.